Da je kriza odavno zakucala na naša vrata, građani znaju po cijenama prehrambenih i drugih artikala. Povećanje cijena odražava se i na domaće privrednike. S obzirom na činjenicu da je trenutna situacija na tržištu energenata izazvala velike pomutnje i pometnje vezano za investicije ili lokalnog nivoa ili federalnog ili kantonalnog bilo kojega. Poremećaj tržišta krenuo je pojavom pandemije koronavirusa, ali je prema pojedinim mišljenjima ova godina čak teža od prethodnih. Mi smo konkretno kao firma uspjeli prebroditi taj dio krize od 20. gdje smo uspjeli zadržati sve radnike. Mi nismo otpustili ni jednog radnika, međutim sad je nastao jedan jednostavno bum na tržištu u pogledu porasta cijena repromaterijala, što nama stvarno je jedna otežavajuća okolnost, jer vi ne možete više na dnevnoj bazi maltene formirati cijenu svog proizvoda, jer se maltene iz sata u sat mijenjaju cijene. Kako dalje opet bi trebali odlučiti višinu voju vlasti, tvrdi naš sagovornik. Federalni ministar poljoprivrede Šamsudin Dedić smatra da u cilju povlačenja sredstava sa viših nivoa, političari iz Unsko-sanskog kantona moraju zajedno lobirati. Samo tako, se tvrdi, mogu izboriti za ravnopravan status u odnosu na druge dijelove Bosne i Hercegovine. A to je da sutra gradimo brzu cestu od Bihaća do Velike Kladuše, da imamo izgrađen aerodrom u Bihaću, da naš nacionalni park ima svu onu infrastrukturu koju treba imati i svi oni projekti koji su od interesa za naše građane da budu prioriteti. Dedić smatra da se u posljednje 3 godine postiglo dosta, jer je za podršku kantonalnom budžetu doznačeno ukupno 72 miliona, za Bihački aerodrom 25, dok se općinama i gradovima na godišnjem nivou izdvaja između 4 i 5 miliona. Njihovi projekti otvorit će poslove i domaćim firmama, ali se pored brojnih kroz općine kandidirane potrebe mjesnih zajednica, konsenzus mora postići oko dodatnih kapitalnih kantonalnih projekata, upozorava Dedić. Ono sa čim ja lično nisam zadovoljan, i imam veliki broj primjera gdje imamo raspoloživa sredstva, a gdje dokumentaciju za njihovu realizaciju projekata na vrijeme ne pripremimo, a tu je dio odgovornosti i općine i kantona i federalnih nivoa, ta koordinacija mora biti bolja. Projekti kad se kandidiraju, onda moraju biti spremni za realizaciju, a ne da se obezbijede sredstva pa tek onda ganjate eksproprijaciju, urbanističku dozvolu, pa onda krenete u administrativne te poteškoće. Ovdješnja administracija mora biti brža u povlačenju sredstava. Za kantonalnu bolnicu doznačeno je 18. bolnicu u Sanskom mostu preko 3 miliona maraka, ali se napredak još uvijek ne vidi, kaže Dedić. Isto je i sa raspoloživim višemilijonskim sredstvima za putnu infrastrukturu, koja se prema riječima federalnog ministra sasvim slabo troše.